U 1077. epizodi konji ponovo jure prikazuju događanja na subotičkom hipodromu gde je održan 91. Sanders kasački derbi, jedan od najuzbudljivijih derbija svih vremena. Sledi reportaža iz Pančeva gde je na gradskom hipodromu održana 22. revija paradnih fijakera uz učešće preko 50 zaprega. I na kraju, vremenska mašina naše emisije vraća vas u 1960. godinu na otvaranje sezone i državno prvenstvo za preponaše. Ne menjajte kanal, jer konji ponovo jure.